Sarajevo je dobilo novu turističku zajednicu. Ubiranje javnih prihoda, odnosno boravišne takse, već je počelo. U narednom periodu bit će osnovani organi turističke zajednice, izvršena revizija stare, a nakon toga i preuzimanje djelatnosti. Nova turistička zajednica kantona Sarajevo najavila je ulaganje 70% prihoda u privredu. U decembru prošle godine, na osnovu Zakona o turizmu, nova turistička zajednica kantona Sarajevo upisana je u sudski registar. Ministarstvo privrede kantona Sarajevo provelo je sve neophodne predradnje za njeno osnivanje. Određen je VD direktor, a potom i VD skupština te usvojen statut. Turistička zajednica kantona Sarajevo uskoro će dobiti skupštinu, nadzorni odbor, turističko vijeće te ured za podršku turizmu. Vrlo je važno da će od sada prihode ubirati jedino država. Naime, zakonom o raspodjeli javnih prihoda predviđeno je da će te prihode, javne prihode od turizma, prikupljati Federacija Bosne i Hercegovine, kanton, grad i općine. Odlukom Federalnog ministarstva financija već je otvoren novi transakcijski račun. Nadam se da će do formiranja organa turističke zajednice doći vrlo brzo. Znači, kao pravna osoba ona već može raditi sa ovim koracima i prva sredstva su počela da liježu na transakcijski račun, što je dobro. Mi ćemo dosljedno provoditi slovo zakona što kaže i nadamo se da ćemo biti u prilici da ulažemo u privredu kantona Sarajevo. Što do sada nije bio slučaj, enormno visoke iznose od javnog prihoda ubiralo je udruženje građana koje je bilo registrirano u ranijoj turističkoj zajednici. No presudom Ustavnog suda iz 2015. godine ona je prestala postojati, obzirom da je registar bio posljedica zakona koji je stavljen van snage. Sva prikupljena sredstva, od toga ćemo 70% ulagati u... Možete misliti, ja mislim u 2004. da se radi o više desetina miliona. Pa mogli smo kompletnu Bjelašnicu i Trbević riješiti. Znači, te su pare išle negdje, mi ne znamo gdje. A bili su dužni 70% da ulože u turističku privredu. Najavljeno je osmišljavanje plana rada, promocije i razvoja turizma, te otvaranje vrata svima koji žele učestvovati u kreiranju brenda Sarajeva. Prvu tehničku stvar koju smo mi uradili, prilikom sad formiranja novih mail adresa, napravili smo jednu mail adresu koja se zove ideja@visitsarajevo.ba, na kojoj će svi oni koji imaju veze sa turizmom i oni koji žele da učestvuju u kreiranju ambijenta, kreiranju brenda Sarajeva kada je u pitanju turizam, moći poslati svoju ideju. Također, uposlenima iz ranije turističke zajednice bit će ponuđena mogućnost prelaska u radni odnos u novu turističku zajednicu kantona Sarajevo.